Crna Gora mora biti spremna da iskoristi sve moguće mehanizme kako bi napredila crnogorsku poljoprivredu. Jedan od tih mehanizama je višegodišnji program IPARD, preko kojeg Evropska komisija daje bespovratni novac našim poljoprivrednicima za proširenje proizvodnje i kapaciteta. Podržavaju ulaganja od 10 do 500.000 eura i daju bespovratno od 60 do 70% ukupnih troškova po projektu. Kroz ovaj javni poziv podržavamo isključivo nabavku mehanizacije i potrebne opreme što će smanjiti sam period realizacije investicija, a samim tim i procedure do kraja isplatne podrške. Ova mjera namijenjena je podršci primarnoj proizvodnji, ima za cilj unapređivanje poljoprivrednih gazdinstava, podizanje nivoa konkurentnosti i potpuno usklađivanje sa EU standardima. IPARD podržava skoro sve poljoprivredne sektore, od proizvodnje mlijeka do ribarstva. Postoji sektor u Crnoj Gori koji može dati mnogo više i bolje u budućnosti, to je poljoprivreda. Zajedno sa vlastima želimo da podržimo poljoprivredne proizvođače i njihove agrobiznise sa jasnom vizijom i planovima. Svoje iskustvo kao korisnik IPARD programa podijelio je proizvođač povrća iz Zete Sreten Batrović. Apelovao bih na naše poljoprivredne proizvođače da se uključe, jer to ipak nisu mala sredstva. Mene je ta moja investicija, recimo, znači mojih, da kažem, 100% uloženih sredstava u investiciju, ja sam nekih 30% znači zadužen da kreditno ili materijalno obezbijedim, a ostalo su donacije Evropske unije i naših fondova Ministarstva poljoprivrede. Javni poziv za peti IPARD biće objavljen 15. maja i trajaće do 15. juna.